Naš najiskusniji bokser na 23. olimpijskim igrama u Los Angelesu, Mirko Puzović, osvojio je bronzanu medalju u poluvelter kategoriji. Izgubio je odlukom sudija 5-0 od protivnika Amerikanca Jerry Page-a. To je upravo treća runda tog meča. Jerry Page je osvojio zlatu medalju u ovoj kategoriji. Osvajanje bronzane medalje za Mirka Puzovića je, nema sumnje, koji je odnedavno i član novog prvenaša Rijeke, zaista lijep uspjeh. Borio se sa Peđom, detalje, rekao sam već tog meča gledati, koliko je mogao. Nije uspio da ga nadmaši, sa mjesec i pol dana priprema i nije mogao više, pa je zbog nedostatka snage često tražio spas u svom rado primjenjivanom, rekao bih, duplom dekungu, što je opet na isti način pružena prilika da protivnik sakupio poene i što uopšte nije popularno kod sudija na ovakvim turnirima, a sudije su se upravo na ovim igrama pokazala kao itekako važne. Evo pogledajte, upravo zbog tog duplog dekunga Puzović mora da odmori, to je ono što je bilo presudno u njegovom meču sa Jerry Page-om. Kad već govorimo o sudijama, kratko, u 345 održanih mečeva, podsjetimo 359, što je apsolutni rekord, bilo je prijavljeno boksera za ove igre u Los Angelesu. Bilo je skandalozni odluka, odstranjivanja pojedinih sudija, kažnjavanja. Desetak boksera je oštećeno, što je kao kod Italijana Muzonea izazvalo prvo opravdan protest, revolt, a zatim i plač. Opšti je, dakle, utisak, mada je to već postalo uobičajeno na ovakvim turnirima, da su sudije pretjerale u pomoći domaćim bokserima, pogotovo u finalnim borbama. Ako ste pratili finalne borbe, u to ste se mogli uvjeriti. Pratimo posljednje sekunde meča polufinala između našeg Mirka Puzovića i Jerry Page-a. Naš bokser, reprezentativac, koji je zaista imao najmanje vremena jer je bio na odsluženju vojnog roka za pripreme, savladao je na poene odlukom sudija 5-0 tri prethodna protivnika. Lambera iz Kanade, Larimora sa Bahama i Mberekea iz Kameruna. To je kraj polufinalnog meča u poluvelter kategoriji. Proglašenje pobjednika 5-0, odluka sudija bila je, i Jerry Page plasirao se tako u finale poluvelter kategorije, gdje se sastao sa Umpolmahom sa Tajlanda, pobjedio je odlukom žirija, a evo sada srebrna medalja, vidjeli ste, za Umpolmahu sa Tajlanda, zlatna za Page-a i bronzana za našeg Puzovića i Fulgera iz Rumunije.